Pred odbikašicama Bana ovog vikenda je možda i meč odluke kada je u pitanju plasman u drugoligaško društvo. U derbiju 16. kola među regionalne lige Stari Raščanski ligaš će ugostiti Napredak iz Kruševca. Biće ovo susret prvoplasirane i drugoplasirane ekipe na tabeli. Vodeći je trenutno naš tim koji ima 34 boda koliko imaju i Kruševljanke, s tim da Raščanke imaju utakmicu manje. Ovo je dobra prilika da se navijači odazovu u što većem broju i tako pomognu mladim odbojkašicama Bana da dođu do istorijskog uspeha. Utakmica koja može dobiti epitet derbija prvenstva igra se u nedelju u sportskoj hali u Raški i počinje u 17 časova. Ako žele što pre iz opasne zone, fudbaleri Bana moraće od samog starta nastavka sezone da beleže dobre rezultate, a to su svakako pobede. Na otvaranju prolećnog dela Beli će ugostiti Vodojažu iz Kragujevca, ekipu koja je u gornjem delu tabele i koja je Rašanima nanjela prvi poraz u ovom prvenstvu. Jedna neugodna ekipa, jedna kvalitetna ekipa, ekipa četvrti ili peti, ispravime na tabeli, ja mislim, 22 ili 3 boda imaju. Proti svake ekipe mora da imamo određeni respekt. Svaku ekipu mora da poštujemo, s tim u vezi koliko poštujemo, toliko i nivo borbenosti mora da bude. Tako da mora da poštuješ svaku ekipu, znači ne smijemo ni jednu ekipu da obezvredimo i da ponizimo, na kraju krajeva i tabela ne daje za to za pravo. Moramo od prvog kola, pazite, pripremni period, ulazi se dosta neizvesno, ekipe da izlaze iz pripremnog perioda, uvijek je, kaže, to nije fraza, to je neugodno prvo kolo i nezgodno, kažem, nećemo žaliti ako ne bude ništa, ali uveren sam i da ne kažem siguran da ćemo da probamo sve da dobijemo tu prvu utakmicu. Utakmica između fudbalera Bana i Vodojaže igra se u nedelju u Raški i počinje u 14:30. Ovog vikenda startovaće i prvenstvo u okružnoj ligi. Prvi će na teren fudbaleri Rudara koji će u subotu dočekati Omladinac iz Novog Sela. Baljevčani nisu blistali u jesenjem delu, pa je pobeda neophodna ka putu u sredinu tabele. Susret u Baljevcu počinje u 15 časova. Drugoplasirani tim Lige Raškog okruga Granit na teren će u nedelju. Od 15 sati ekipu iz Jošaničke banje očekuje neugodno gostovanje u Konarevu, gde će se sastati sa ekipom budućnosti. Posle poraza u sredu u Kragujevcu, fudbaleri kluba malog fudbala Raška u 15. kolu treće futsa lige grupa Zapad čeka važan meč gde će imati imperativ pobede. Raščani će ugostiti Partenon iz Smederevske Palanke. Fudbaleri Raške eventualnom pobedom bili bi za korak bliži opstanku u ligi. Utakmica se igra u sportskoj hali u Raški u nedelju i počinje u 19 časova. Drugi deo prvenstva prve rukometne lige grupa Zapad počeće za rukometaše Bana u nedelju. U 12. kolu naš tim će put Gornjeg Milanovca na Megdan ekipi Omladinac. Biće ovo duel dva tima iz donjeg dela tabele, a utakmica počinje u 18 časova. U 20. kolu druge srpske lige grupa Zapad košarkaši Bana dočekuju Goč iz Vrnjačke banje. Utakmica u sportskoj hali u Raški na programu u subotu i počinje u 17:30.